Generalna skupština UN-a 1987. godine proglasila je 26. jun Međunarodnim danom protiv zloupotrebe i nezakonite trgovine drogama, kao i izraz odlučnosti da ojača delovanje i saradnju u borbi protiv zloupotrebe i trgovine drogama. Ovaj dan obeležava se širom sveta u cilju mobilisanja pojedinaca i zajednice za podizanje svesti o velikom društvenom problemu koji predstavlja pre svega ilegalna droga i za aktivan odnos u suzbijanju problema zloupotrebe droga. Slogan kampanje za 2019. godinu je Zdravstvo i pravosuđe za suzbijanje droga i ima za cilj da naglasi značaj saradnje zdravstvenog i pravosudnog sistema, jer efektivni odgovori na probleme povezane sa drogom nisu mogući bez multisektorske saradnje. Ono što treba istaći jeste da se u prošlih nekoliko meseci Zavod za javno zdravlje angažovao oko predavanja što se tiče suzbijanja narkomanije, da su dva lekara iz Zavoda, psihijatar iz opšte bolnice, zatim delegacija iz Višeg suda, Osnovnog suda, Kancelarija za mlade, obišli sve srednje škole i obuhvatili sve učenike prve godine, njihove profesore, zatim obišli sve osnovne škole, učenike sedmog razreda, njihove profesore, kao i roditelje. Sve se to uspešno završilo i nadamo se da će imati dobar rezultat. Na tim predavanjima, da li su deca imala pitanja, šta ih je najviše zanimalo i šta su obuhvatala u stvari ta predavanja? Šta je ono na što su ukazali pažnju deci predavači? Naši lekari, kao i psihijatar iz opšte bolnice, ukazivali su na tu problematiku, ukazivali su na statistiku velikog broja narkomana sa teritorije grada Novog Pazara i opštine Tutin, a veoma interesantno da su deca mnogo znala o tome i imala jako interesantna pitanja. Da li možda Zavod za javno zdravlje ima brojku registrovanih narkomana? Pa broj imamo, ali je to nije relevantan broj, zato što je veliki broj onih koji nisu registrovani kod MUP-a. Doktorka Iković je naglasila da uključivanje što većeg broja partnera u obeležavanje Međunarodnog dana protiv zloupotrebe i nezakonite trgovine drogama doprinosi daljem jačanju međusektorske saradnje u oblasti smanjenja ponude i potražnje droga i unapređenju javnog zdravlja.